Kopnena bitka vođena na Kosovu i Metohiji tokom agresije NATO na Saveznu Republiku Jugoslaviju počela je strahovitim bombardovanjem avijacije alijanse po vojnim i civilnim ciljevima. Cilj agresora je bio da u prvih nekoliko dana uništi većinu naoružanja i ljudstva Prištinskog korpusa i policije i omogući šiptarskim terorističkim snagama da ovladaju što većim delom teritorije Kosova i Metohije i poraze vojsku i policiju. Nakon 15-dnevnog strahovitog sistematskog bombardovanja i ofanzive terorista s ciljem stavljanja pod kontrolu što većeg dela teritorije Kosmeta radi prihvata NATO snaga, 9. aprila počela je kopnena agresija združenih snaga terorista albanske armije i NATO-a iz Albanije na pravcu naše karaule Košare. U toku agresije na našu zemlju strane NATO alijanse praktično je primenjen poznati koncept vazdušno-kopnene bitke. U mojoj oceni malo se o tome zna. Združeni boj na Košarama na Morinskom pravcu početkom agresije, konkretno 9. aprila je otpočeo taj boj, praktično je dokaz da je na našu zemlju izvršena i kopnena agresija. Velike snage terorističke uz angažovanje regularnih sastava vojske Albanije, uz neviđenu vazdušnu podršku, izvršile su praktično kopnenu agresiju početkom aprila na našu zemlju na jednom širokom frontu 15 do 20 km na Morinskom pravcu sa ciljem da za veoma kratko vreme zauzmu Metohiju, srce Metohije, grad Đakovicu, a zatim da raseku naše snage, snage odbrane na Kosmetu, snage pre svega Prištinskog korpusa. U prvom ešelonu angažovanja tih združenih snaga bile su svakako terorističke snage albanskih secesionista. U drugom ešelonu bila je podrška regularnih snaga, oružanih snaga Republike Albanije. Komandnu funkciju su imale specijalne jedinice NATO agresora, poznatih i sasovaca i zelenih beretki i legije stranaca i ko sve još ne, uz neviđenu vazduhovnu podršku. Treba ovdje reći i da po dubini snage se šlanirane bile i na dubini 10 do 15 km na teritoriji Albanije. I ta operacija kopnene agresije na našu zemlju početkom aprila je trajala oko dve do tri sedmice. U neviđenim, surovim, vremenskim, zemljišnim uslovima zaista su vođene teške, ja bih rekao, najteže bitke u odbrani zemlji, integriteta naše zemlje. Nasuprot tako velikim snagama agresora bile su naše snage, snage herojske 125. motorizovane brigade sastava Prištinskog korpusa 3. armije, koje su morale da podnesu neviđeni pritisak terorista, neviđeno bombardovanje, svakodnevno tepih bombardovanja naših položaja. Realizacijom prvog dela kopnene operacije naše snage oko Đakovice bile bi blokirane i odvojene od prizrenskih, što bi stvorilo uslov za širu agresiju.
Zbog toga je agresor uporno držao taj taktički pravac na kome zbog konfiguracije terena nismo mogli da gomilamo veće snage i uvodimo tehniku. Da su probile našu odbranu i prošle na području Košara, združene snage agresora bi otvorile celu Severnu Albaniju za ubacivanje snaga. U tom slučaju taktički pravac Tropoja, Junik, Dečane prerastao bi u operativni pravac kojim bi bio uveden korpus NATO-a brigada po brigada. Za kopnenu agresiju u Albaniji su pripremljene jake snage. Za izvođenje operacije na Kosmetu organizovano je 15.000 terorista, od toga 2.000 iz zemalja Zapadne Evrope. Naoružani su lakim pešadijskim naoružanjem, protivoklopnim sredstvima i manjom količinom protivavionskih raketa Stinger. Tim snagama pomoć su pružile jedinice MUP-a i Vojske Republike Albanije, u kojima je izvršena mobilizacija rezervnog sastava, a grupisane su prema našoj granici gde je raspoređeno između 6 i 8.000 vojnika i policajaca. Te jedinice regularne albanske armije uz avio podršku NATO-a sadestvovale su šiptarskim terorističkim snagama prilikom pokušaja probijanja koridora iz Albanije na Kosmet kod Karaule, Košare i Gorožu. Istovremeno, NATO je u Albaniji stacionirao preko 12.000 vojnika, od čega je 5.000 američkih sa 30 tenkova, 26 borbenih helikoptera Apač i 26 transportnih helikoptera, 27 višecevnih bacača raketa. Stratezi NATO su izabrali pravac Košare jer je izuzetno neprohodan, a taktički položaj rejona je takav da sa albanske strane omogućava uvođenje respektivne pešadije, a s naše onemogućava uvođenje tehnike. Cela ta teritorija s albanske strane nadvisuje našu teritoriju. Plato do sela Padež gde se nalazi albanska karaula vidi se s naše strane, ali uvale koje vode do Padeža nisu uočljive. Sem toga, agresor je bio u velikoj prednosti jer je mogao da bira pravac napada i vrši koncentraciju snaga, dok su naše snage bile razvučene duž cele granice i angažovane po celoj teritoriji Kosmeta u borbama s teroristima i NATO avijacijom. Sama karaula Košare, izuzetno lep objekat, pravljen je u prethodnu Jugoslaviju u reprezentativne svrhe s namerom da se vidi s albanske teritorije i pokaže naš standard. Nije bilo ni teorijski predviđeno da se sama karaula brani jer su iznad nje visovi na albanskoj teritoriji.